Epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Pirot, dr. Radmila Zec, kaže za televiziju Pirot da je virus COVID-19 i dalje prisutan u populaciji. Iako smo ušli u povoljan period, neophodno je i dalje poštovati mere prevencije. Iskazano u brojkama svakako nije pravo stanje stvari na terenu, odmah ću reći, s obzirom da se dobar broj ljudi ne javi lekaru i ako se javi ne testira se. Treba da se testiraju samo oni koji imaju radiološki nalaz, početnu upalu pluća, laboratorijske promene u laboratorijskoj slici i klinički težu kliničku sliku, tako da svakako možda imamo i veći broj pozitivnih, a da to ne registrujemo, kao, mislim, zaslugom i samih građana, a i zdravstvenog sistema, odnosno u skladu sa instrukcijama koje su trenutno na snazi, koje je dala Vlada Republike Srbije. Posebno je važno da građani koji dolaze iz država sa nepovoljnom epidemiološkom situacijom, kakve su Hrvatska, Crna Gora i Bosna i Hercegovina, treba da se prijave na adresu www.e-zdravlje.gov.rs na portalu Ministarstva zdravlja. Početak rada škole i predškolskih ustanova u okrugu od 1. septembra nametnuo je i pojačan epidemiološki nadzor, ali i strogu primjenu mera koje su propisala Ministarstva zdravlja i prosvete. U saradnji sa školama dobijemo podatke da se poštuju mere i da se održava nastava sa pola odeljenja i online u srednjim školama, da se sprovodi dezinfekcija, da se nose maske. Prosto sve one mere koje je naložilo Ministarstvo prosvete sprovode se i nadajmo se, znači, u ovom periodu, a i ukoliko neko dobije respiratornu akutnu infekciju, bez obzira da li je to bilo koje vrste respiratorna infekcija, te osobe se izoluju, bilo da su učenici ili da su profesori zaposleni u školi. Do kraja meseca treba da počne distribucija vakcine protiv sezonskog gripa domovima zdravlja širom Srbije. Domovi zdravlja u okrugu dobit će veće količine doza vakcine protiv sezonskog gripa. U prošloj sezoni smo imali 3000 doza za okrug, a evo sada 4500 doza. Znači, to je neka količina i u drugim okruzima je povećano skoro za 50% na nivou Republike Srbije. Očekujemo i veću potrošnju, odnosno da se ljudi vakcinišu u što većem broju. Ono što je jako važno, da se vakcinišu prosvetni radnici, da se vakcinišu javne službe, zdravstveni radnici i hronični bolesnici koji su se i do sada vakcinisali. Prosto ne znamo kada će biti sledeći epidemijski talas COVID-a, pa bar od gripa koji se javlja sezonski u našoj sredini u januaru ili krajem decembra u januaru, da dobar broj populacije bude zaštićen od gripa. Vakcinacija će početi čim stignu instrukcije iz nadležnog ministarstva. Država će ove godine nabaviti 500.000 doza vakcine, što je 35% više nego ranijih godina. Deo vakcina proizvodi se na Torlaku.